Na oglasnoj tabli opštine Šid od utorka 26. aprila nalazi se odluka Komisije za izbor korisnika pomoći koju sprovodi Komesarijat za izbeglice i migracije Republike Srbije u okviru programa korišćenja sredstava za rešavanje stambenih potreba i druge programe integracije izbeglica u 2016. godini. Tačnije, to je lista izbegličkih porodica koju je formirala Komisija za dodelu pomoći, a odnosi se na sredstva namenjena stvaranju i poboljšanju uslova stanovanja ovih porodica kroz nabavku građevinskog materijala. Komisija je proglasila konačnu listu od 6 porodica koje će dobiti pakete građevinskog materijala u iznosu od 500 do 550 hiljada dinara i na taj način će moći da poboljšaju uslove života, odnosno adaptirat će već postojeće objekte ili će završiti već započetu gradnju, kao što su i do sada dugi niz godina koje komisarijat raspisuje konkurse i sredstva koje smo mi dobijali su na taj način i upotrebljeni. Tih 6 porodica će doći kod nas, onda će tačno specifikacije se napraviti koja je to vrsta materijala i onda će se vršiti javna nabavka, raspisati i kada se bude to završilo i bude izabran ponuđač, odnosno onaj koji će dobavi građevinski materijal, počeće ugradnje. Ja mislim da će to negde na leto već biti sve ugrađeno. Maksimalni iznos jednog paketa građevinskog materijala po porodičnom domaćinstvu korisnika iznosi 550 hiljada dinara. Minimalni iznos jednog paketa građevinskog materijala također po porodičnom domaćinstvu korisnika iznosi 184 hiljade dinara. U ovim sredstvima Komesarijata za izbeglice i migracije Republike Srbije učestvuje i lokalna samouprava.